Posljednje istraživanje koje imaju i oni govori da posebno građani Banja Luke, ljudi u Banja Luci su odlučili da će kazniti i njega i vladajući SNSD i da preko 60% građana Banja Luke trenutno daje podršku i Mladenu Ivaniću i Vukoti Govedarici, što znači da se Banja Luka odlučila kao i cijela Republika Srpska da promijeni ovaj režim koji je počeo da bude ne samo režim koji krade, koji zloupotrebljava javne resurse, nego već i prikriva ubistva. Posljednjih dana predsjednik se hvalio i kontaktima koje je premijerka Željka Cvijanović ostvarila sa bliskim saradnicima američkog predsjednika Donalda Trumpa. To je prema mišljenju Borenovića hvatanje za slamku. I evo i danas, nakon 10-15 godina doći u Bijeljinu, u kojoj nikad nije dolazio, koji je uvijek napadao i Semberu i Bijeljinu, pokazuje da se hvata za svaku slamčicu i da neće izbjeći da iskoristi svaku mogućnost da u narednih nekoliko mjeseci sačuva sebe i da izvuče ličnu korist, pa je spreman da, evo koliko smo dobili informacija i čuli i putem medija, da je spreman da daje elektroprivredu. Najveće prirodno bogatstvo Republike Srpske nudi za svoju slobodu kada su u pitanju sloboda kretanja i te liste za ulazak u Sjedinjene Američke Države, što pokazuje da ulazi u jednu zadnju